Parking servis na teritoriji opštine Raška počeo je sa radom 1. novembra 2016. godine. Na teritoriji grada ima 439 parking mesta podeljenih u dve zone. Parking se naplaćuje uz pomoć SMS-a i parking karte, radnim danima od 7 do 21 sat, subotom od 7 do 14 sati, a nedeljom i prazničnim danima nema naplate parkinga. Parking servisom na teritoriji opštine Raška upravlja javno komunalno preduzeće Putevi Raška. Očekivani prihodi parking servisa za 2018. godinu su negde oko 20 miliona dinara, od toga 10 miliona dinara na teritoriji grada Raške i 10 miliona dinara iz turističkog centra Koponik. Parking servis u Raške funkcioniše 365 dana u godini, izuzev prazničnih dana kada se ne naplaćuje parking. U okviru nadležnosti javno-komunalnog preduzeća Putevi Raška je i parking servis u turističkom centru Koponik. Sa njim startujemo 5. decembra kada i počinje ski opening sa smanjenim kapacitetima, onda od 21. decembra startujemo punim kapacitetom. U pregovorima smo sa Ministarstvom odbrane vezano za zakup njihovog zemljišta koje već koristimo godinama unazad kao parking ovaj prostor. Ja mislim da ćemo uspjeti sa njima da se dogovorimo, jednostavno u cilju rasterećenja mnogih lokacija na Koponiku i zadovoljstvo turista koji zimuju na Koponiku. Parking servis za vreme sezone u turističkom centru Koponik radi neprekidno 24 sata. I dalje postoji potreba za većim brojem parking mesta zbog velikog broja turista. Angažujemo od 13 do 15 radnika. Radi se u dve smene, noćna i dnevna smena. I do sada gore nismo imali većih problema. Čini mi se da sve to funkcioniše bez problema. Ono što je sporno na Koponiku, a što svi znamo, jeste to je broj parking mesta, veliko zagušenje. Ja se nadam sa izgradnjom nove garaže koju pravi skijalište, da ćete taj problem već od naredne sezone, kada se ta garaža stavi u funkciju, da će Koponik biti rasterećen i da će biti mnogo lakši za saobraćaj nego što je bio prethodnih godina i decenija.